dobar dan, dobri ljudi. A nemam zašto biti. Dobrodošli u jedno vrlo zanimljivo i edukativno poslijepodne na Radio Slatini. Danas sam u vrlo naočitom društvu, pa ću si dopustiti kao najavu jednu izreku Nelsona Mandele, koji je rekao: obrazovanje je najmoćnije oružje koje možete upotrijebiti da promijenite svijet. Naše današnje gošće prenose svoje znanje na buduće naraštaje, prepoznaju kvalitete i razvijaju njihove vještine. Iz njihovih klupa odlaze mladi ljudi koji će biti uspješni u svojim poslovima i karijerama. One na neki način mijenjaju svijet i čine ga boljim. Izuzetno mi je drago što su danas s nama u studiju nastavnice Ivana Lukač, Jasna Varga i Helena Roštaš, koje su jedne od dobitnica nacionalne oznake kvalitete za provođenje e-twinningovih projekata. Moje dame, dobro mi došle. Hvala. Dobar dan, hvala. Evo za početak, kako se osjećate tu kod nas u studiju? Odlično, a vjerujemo kako emisija bude tekla, da ćemo biti nešto opušteniji. Ma hoćete, sigurno, samo da mi krenemo. 4 žene na okupu. Što može krenuti loše. Tako je. Evo ovako, ja sam sad u uvodu spomenula e-twinningove projekte. Sve 3 ste vrlo aktivno sudjelovale u provođenju tih projekata. Pa evo za početak našim slušateljima da pojasnimo taj pojam, šta znači. Ali sad projekata ima svakakvih i ljudi su zbunjeni. Što to znači, koji su to projekti za vašu školu u kojima ste sudjelovali? Pa evo, ja bih počela možda sa jednim kratkim objašnjenjem za ljude koji nisu u sustavu obrazovanja što e-twinning uopće je. Dakle, to je jedna digitalna platforma za suradnju škola na razini i Europe, ali i nekih zemalja izvan Europe. Tako recimo mi u jednom od projekata koje planiramo za ovu školsku godinu, o kojem ćemo kasnije nešto reći, imamo, barem je planirano da nam partneri primjerice budu iz Jordana, dakle nije isključivo riječ samo o Europi. A što se tiče naše škole, u taj svijet e-twinninga smo krenuli u školskoj godini 2019. i na 2020. u ono vrijeme neposredno prije početka pandemije. Znači prve projekte za koje smo dobili već prve te školske godine, znači nekako naše prvo iskustvo je nagrađeno europskim oznakama kvalitete. To su 3 projekta: Dan matematike, Slow food i Obnovi osvježi, čija je nekako središnja tema bila recikliranje. Znači u siječnju 2020. mi krećemo s tim projektima i već za nekoliko tjedana, neka otprilike 2,5 mjeseca nakon početka, prelazimo na nastavu na daljinu, tako zbog pandemije. Iako ja sam sudjelovala u projektu Slow food sa svojim učenicima kao razrednica u suradnji sa kolegicom Blaženkom Kovač, koja kuharima predaje znači vježbe iz struke, i čak sam mislila na trenutke da jednostavno taj projekt nećemo privesti kraju zbog okolnosti, međutim, sve je na kraju jako dobro završilo i sva 3 projekta znači su nagrađena europskom oznakom kvalitete. Zatim 2020. a intenzivno od siječnja 2022. u našoj se školi provodi Erasmusov projekt COL, čije su aktivnosti primarno vezane uz nastavu jezika, književnosti i aktivnost školske knjižnice. Međutim, to je projekt školskih partnerstava u kojem smo mi, projekt je završio 31. kolovoza ove godine, i u kojem smo mi surađivali zapravo sa 3 školama, znači iz Sjeverne Makedonije, Turske i Rumunjske. I od siječnja 2022. godine mi krećemo sa 4 e-twinning projekta. Prvi je prošle godine Once Words Now Music. Iako su projekti vezani primarno uz nastavu hrvatskog jezika, nazivi su na engleskom jeziku, što malo je apsurdno, ali dobro, riječ o školskim partnerstvima. Taj je projekt, znači prošle godine također nagrađen nacionalnom oznakom kvalitete i prošle školske godine, znači 2022. na 2023. i to su projekti za koje nam znači sad u rujnu i listopadu dolaze nacionalne oznake kvalitete. To su projekti
Bajke s Jankovca, zatim Old Slavic Letters, čija su tema znači pisma, tako je, od Koja pisma? Da. glagoljica, ćirilica i latinica, jer smo imali u projektu kolege iz Makedonije, znači kojima latinica nije primarno pismo kojim se služe. Zatim Women's History Month i kolegica Varga će nešto više reći o projektu koji nije provođen u sklopu kola, a to je projekt promocije obrtničkih zanimanja. Industrijsko-obrtnička škola Slatina, u kojoj sve tri radite, je e-twiningova škola za 2021. i 2022. godinu, a ove godine u svibnju je također dobila oznaku za 2023. i 2024. Jel' tako? Tako je. U projektima sudjeluje više škola. Jel znate mi možda reći koje sve škole sudjeluju u tim projektima? Koliko u biti i koliko vas nastavnika i učenika sudjeluje? Pa mi sveukupno imamo 252 učenika u našoj školi ove školske godine, 2023. i 2024. Evo, uspjeli smo do sada uključiti u sve e-twiningove projekte 150 učenika, što je vrlo velik postotak. Super. I zapravo smo jako zadovoljni time, jer na neki način smo ih kroz te projekte pridobili da sudjeluju možda u nekim porama, školskog života u kojima se oni do sada možda nisu pronalazili. Pogotovo je tu naravno hrvatski jezik koji njima za stjecanje nekakvih vještina u principu nije toliko važan koliko nekakvi stručni predmeti. Što se tiče škola s kojima surađujemo, znači misija e-twiningove škole je zapravo da okuplja i dijeli znanje. Pa smo se odlučili uglavnom povezivati s našim lokalnim školama na području županije kako bismo zapravo na neki način imali priljev učenika koji će kasnije znači upisati i eventualno odlučiti se za neko od naših zanimanja. Naravno, promocija obrtničkih zanimanja kao e-twiningov projekt je tu uvelike pridonijela. Ove godine smo uistinu polučili jako velik uspjeh što se tiče samih upisa i mislim da će tendencija rasta iz godine u godinu biti uistinu zadovoljavajuća. Da će se ipak odlučivati da upišu neke od... Što se tiče osnovnih škola, jako dobru suradnju smo imali sa osnovnom školom Vladimira Nazora Nova Bukovica, s osnovnom školom Antuna Gustava Matoša iz Čačinaca, s našim školama slatinskim, znači s osnovnom školom Eugena Kumičića, gdje smo nekako najzadovoljniji suradnjom s posebnim odjelima. I to pogotovo u e-twinningovu projektu Old Slavic Letters, jer u taj smo projekt izuzetno gledali da uključimo učenike s teškoćama i da im damo priliku da pokažu što mogu i koliko mogu i da pokažemo zapravo cjelokupnoj javnosti da i takvi učenici znači mogu biti dio jedne takve velike priče. I uistinu su to odradili izvanredno, rezultati su više nego zadovoljavajući. U biti kad se piše projekt, uvijek je poželjno da je suautor iz neke druge države. Pa je recimo za promociju obrtničkih zanimanja iz Bosne i Hercegovine bio suautor. Ako znači pišu i oni dobiju nacionalnu oznaku kvalitete, onda je mogućnost dobijanja evropske oznake kvalitete, znači ali mora i taj drugi partner pisati. Da. Dobro, evo sad smo malo pobliže slušateljima približili značenje e-twinningovih projekata. Ja sad predlažem da se malo odmorimo uz jednu glazbenu pauzu, pa onda nastavljamo dalje. Budite s nama. Pametnije, jer fališ mi do bola i znam da bit će još i bolnije, jer svaka ljubav nova ruši vjeru u tebe. Ovo mi je škola i drugi puta ću pametnije. Koje su to riječi
što su meni sišle susana, ne poznajem nijedno, što bi kazni ovoj bila jednaka, jer su osveta i ponos dvije sestre blizanke, rođene u ponoć, jedna malo prije, a druga kasnije. Ako ikad vratim vjeru u tebe, i onda lažna nada nikne za mene na poljima od snova, ne pušta se korijenje, ovo mi je škola i drugi puta ću pametnije. Ovo mi je škola i drugi puta ću pametnije, jer fališ mi do bola i znam da bit će još i bolnije, jer su osveta i ponos dvije sestre blizanke, rođene u ponoć, jedna malo prije, druga kasnije. Ako ikad vratim vjeru u tebe, i onda lažna nada nikne za mene na poljima od snova, ne pušta se korijenje, ovo mi je škola i drugi puta ću pametnije. Evo, dragi naši, s vama smo opet. Ja sam danas, za one koji su se sad uključili, u jako dobrom društvu. Nama su u goste došle 3 nastavnice iz Industrijsko-obrtničke škole Slatina. S nama je Ivana Lukač, Jasna Varga i Helena Roštaš. I pričamo o e-twinningovim projektima. One su jedne od dobitnica nacionalne oznake za kvalitetu za provođenje e-twinningovih projekata, pa smo za početak malo pojasnili samo značenje i kakvi su to projekti, a sada ćemo nastaviti priču za koliko projekata ste dobile
te nacionalne oznake za kvalitetu? Pa evo, ove godine smo dobili 4 nacionalne oznake za kvalitetu. To su bila 3 projekta koja su bila usko vezana za naš glavni projekt KOL i jedan je bio samostalni projekt, to je bila promocija obrtničkih zanimanja. Što se tiče ove naše 3 oznake, nacionalne oznake za kvalitetu, one su bile za e-twiningove projekte Old Slavic Letters, New European Names, Women's History Month and Fairy Tales of Jankovac, odnosno bajke s Jankovca. Vrlo zanimljivi projekti koji su na neki način okupili i učenike i nastavnike iz naših slatinskih i lokalnih škola, ali i naše partnere, znači iz Makedonije, Rumunjske i Turske. Što se tiče ovog prvoga projekta kojega sam spomenula, znači on se provodi ove godine od veljače do svibnja. Nekako glavna misao vodilja bila je učenike upoznati i pokušati ih bar naučiti 3 pisma, znači latinicu koju već poznaju, naravno ćirilicu i glagoljicu. To smo provodili na razne načine i ono što smo uspjeli postići jest uvesti u taj svijet i nastavnike struke. Znači, ne samo provoditi aktivnosti kroz nastavu hrvatskog jezika, već su se tu uključili i stručni učitelji, znači pogotovo naši stručni učitelji vezani uz zanimanje stolar, znači tu je Slaven Zelenka, tu je kolegica Jasna Varga, tu je kolega Krunoslav Huber, znači koji su se uključili izradom različitih predmeta vezanih uz samu glagoljicu i ćirilicu, bilo je tu svašta i polica i u oblicima. Tako je, u oblicima glagoljičnih i ćiriličnih slova. Bilo je, naravno, izrađivali su i drvene puzle koje su kasnije učenicima služile, pogotovo učenicima pomoćnih zanimanja i posebnih odjela u osnovnim školama kao izvrstan motivator zapravo za učenje samoga jezika. Isto tako, na kraju svakoga projekta bit je izraditi nekakav zajednički proizvod. U našem slučaju, znači, to je bila knjiga zajedničkih igara u digitalnom obliku, ali i u ovakvom opipljivom, znači stvarnom obliku, te su učenici izrađivali, odnosno sudjelovali u različitim kvizovima gdje su zapravo mogli testirati, vidjeti koliko su i što su zapravo naučili. Jedan vrlo zanimljiv projekt za koji smo možda na početku mislili da učenike neće u toj mjeri zainteresirati. Mislim, to su ipak znači staroslavenski jezici, stara pisma, oni žive u sasvim nekakvom drugom svijetu u kojem to ne postoji, niti je to zanimljivo. Međutim, mogu reći da po nekakvim izlaznim našim evaluacijskim upitnicima taj projekt je bio poprilično dobro ocijenjen s njihove strane i izrazili su želju sudjelovati opet u nekakvim takvim sličnim projektima gdje bi se ista tema zapravo zaokružila. Što se tiče naših partnera s ovog područja, znači ovdje se uključila znači posebni odjeli osnovne škole Eugena Kumičića i osnovna škola Vladimira Nazora Nova Bukovica i srednja škola Marka Marulića, znači profesorica Marina Ivoš koja je također ispred njih dobila nacionalnu oznaku kvalitete za sudjelovanje u našem projektu. Što se tiče našeg drugog projekta za kojeg smo također dobili nacionalnu oznaku, to je Women's History Month koji se zapravo provodio od ožujka do svibnja 2023. odnosno ove godine. Nekako glavna misao koja nam je kolala po glavi bilo je kako mladima približiti zapravo tu nekakvu rodnu ravnopravnost, žensku emancipaciju kroz nekakve različite reklame, kroz nekakvo njihovo viđenje te tematike koja je poprilično osjetljiva kod srednjoškolaca i nekako ih uvesti u taj svijet da ih sami razluče i da sami stvore nekakve svoje stavove o svemu tome i da se uključe nekako svojim razmišljanjima i promišljanjima kako bi učinili zapravo ovaj svijet boljim i što se tiče ovoga položaja žena, ali i što se tiče općenito znači nekakve rodne ravnopravnosti. Svašta smo ovdje radili i uključili mnoge škole. Tu su, ova aktivnost je bila vezana za mobilnost u Rumunjsku. Naš svaki e-twiningov projekt je zapravo bio vezan za mobilnost učenika. Konkretno ovaj Old Slavi koji sam spominjala bio je vezan za mobilnost u Sjevernu Makedoniju. Ovaj Woman su bile vezane za mobilnost u Rumunjskoj. Iako
jako puno aktivnosti su zapravo učenici odradili tamo. Helena je Na bila mobilnosti, na da. samoj mobilnosti, znači izrađivali su plakate, izrađivali nekakve video zapise, nekakve prezentacije i kroz sve to zapravo na jedan neposredan, ali iskustveni način dolazili do različitih saznanja i činjenica. Naravno i za ovaj projekt smo dobili nacionalne oznake kvalitete. Jako nas to zapravo čini sretnima i ponosnima kad vidiš da se određeni trud koji si uložio nekako svoje slobodno vrijeme, da se u konačnici isplati i da to netko cijeni i da se to zapravo prepoznaje u našoj lokalnoj zajednici, ali i u društvu uopće i kod samih učenika. Znači i oni su za svoj rad također dobili nacionalne oznake i njima to isto predstavlja da im vjetar u leđa, motivaciju. Zapravo da sudjeluju i dalje, da im nekakvu određenu motivaciju da se ponovno uključe u nešto slično. U principu, jako ih je teško na početku pridobiti, ali kada krenu u tu jednu priču, mislim, to je onda beskrajan svijet mašte koji onako uglavnom njihove ideje potkrepljuje. I što se tiče ovog trećeg našeg e-Twinningova projekta, on je bio vezan uz mobilnost koja se događala kod nas, znači u Slatini. To je bilo u listopadu prošle godine, to su Fairy Tales. Uživali smo u istinu. To su bajke s Jankovca. Da, bajke s Jankovca, ali smo tu uključili nekakve legende i priče s ovog našeg slatinskog područja, ali i nekakve naše nacionalne legende. Glavni motiv su nam zapravo bile legende Jankovca, koje smo kasnije onda upotrijebili za izradu kalendara za ovu kalendarsku godinu. Digitalne razglednice koje su uistinu bile fenomenalne. Učenici su snimali svoje fotografije i sami su izrađivali u Canvi razglednice. Baš su lijepo ispali, jako smo zadovoljni. Oni su uživali su uistinu u tome i jako je to jedno lijepo iskustvo i za njih, znači surađivati s učenicima, općenito sa djecom i nastavnicima koje ne poznaješ, to je jako velik zalogaj za svakoga od nas, a tako i za njih, ali mislim da su se poprilično dobro snašli, jer jedan takav projekt provesti u našoj školi ne znači da podcjenjujemo, naši učenici su divni, ali mi znamo kakvi učenici se upisuju u našu školu. Znači učenici koji možda nisu baš bili izvrsni matematičari, izvrsni kroatisti, ali imaju nekakvu svoju viziju čime se žele baviti u životu, a to nikako nije, proučavanje legendi lokalnih ili proučavanje staroslavenskih pisama, ali je izvrsna stvar kad u njima vidiš onaj žar u okicama da ipak njih to zanima i da oni to žele. I da oni to žele. Što se tiče škola koje su se ovdje uključile, tu je bila osnovna škola iz Čačinac, jel tako, Antun Gustav Matoš i naši partneri i Vladimira Nazora Bukovica, jel da? Slobodno se vi nadopunjavajte, ne morate šaptati. Znači imamo šaptačicu. Tako je, ja šapćem jer gledam kako učenici šapću i kako im to dobro ide, pa zašto ne bih i ja? Jako je to velika stvar, puno je škola sudjelovalo, na što smo onako posebno, baš smo ponosni, što su se odlučili uključiti i što su nas odlučili u konačnici podržati. Jer jako je teško krenuti u nešto, bojiš se da nećeš imati zainteresiranih ljudi oko sebe, jako je teško motivirati zapravo ljude da krenu raditi nešto što će njima u konačnici, budimo iskreni, oduzimati i njihovo slobodno vrijeme. Biti dodatna obaveza. Tako je. A mislim, zadovoljstvo je neizmjerno. Da, i super je ovo što ste rekli da su se učenici teško ih je bilo u početku zainteresirati, ali to i njima oduzima određeno vrijeme i njima je to nešto dodatno, jer školarci, ono što se mora se u školi, sve dodatno je nešto viška. Tako je. Ali dobro, ono što isto trebamo reći je da kroz ova 3 projekta smo uistinu
hrpu digitalnih alata s njima odradili. Mislim da je tu ključ. Tu je ključ, u digitalnim alatima. I oni su stvarno uživali. Prvo je to bilo, jako je teško, mi to nećemo nikada naučiti, ali imamo našu e-twinningovu koordinatoricu Melitu Crnković, koja je tu beskrajno strpljiva i što se tiče nas, i nas je educirala, da ne mislite da smo mi u svemu baš samo s njima učili. Mi smo sjedili svi marljivo kod nje na sate i sate, naravno, kako bismo sve to pohvatali, kako bismo zapravo kroz sve to prošli. Tu su oni već, tu smo ih zapravo dobili i tu su se oni krenuli sve više uključivati, jer čim je nekakva informatologija i nekakve takve digitalne tehnologije i to ih zanima. I tu se mahom uključuju bez premca. Ja sam spomenula sad kolegice koje su dobile nacionalne oznake, znači to je kolegica Helena Roštaš, kolegica Jasna Varga, kolegica Barbara Vidović, Mateja Crljenić, Melita Crnković. Ima tu još jako puno kolega koji nisu pisali prijave za nacionalnu oznaku kvalitete. Znači to su i kolega Slaven Zelenka, kolega Krunoslav Huber, naša knjižničarka koja je prije svake mobilnosti i tijekom svakog e-twinningovog projekta zapravo održavala čitateljski klub, naša Svjetlana Dupan. Ona je sudjelovala u nekim aktivnostima. Bila je podrška i pomagala. To je jako lijepo. Moralna podrška u tome svemu. Naše kolegica Snježana Ostojić, koja je bila pripravnica zapravo u našoj školi, još uvijek je, ovih dana ide na stručni ispit upravo, koja nam je izašla u susret recimo prošle godine kada je bila ta mobilnost u listopadu. Ovo što je kolegica Ivana rekla, znači sve te obaveze rade se uz sve ono, uz redovno zaduženje. Tako da znači kada smo mi bili domaćini mobilnosti, dakle mi nemamo zamjenu koja će umjesto nas odraditi neke sate i recimo mi smo trebali 5 dana u tjednu pokriti svaki dan za određene aktivnosti izvan Slatine. Tako da je recimo i kolegica Ostojić upravo taj utorak išla da kolegica Varga na Jankovac jer je bila terenska nastava. Da. Ja bih recimo samo rekla nešto još vezano uz ovo što Ivana rekla. Mi smo, kada su stigle sve te nacionalne oznake kvalitete, ovaj tjedan nam je stigao mail da je od svih projekata provedenih aktivnosti najbolje ocijenjen, zapravo nema zamjerke u toj, jer mi dobijemo i obrazloženje, znači zašto nam je dodijeljena nacionalna oznaka kvalitete. Najbolje ocijenjena provedba projekta Bajke s Jankovca i mogli smo prijaviti, znači, to je naš izbor, mi smo naravno to napravili, taj projekt morali smo poslati još određene informacije za nagradu Kometa. To je nagrada za najbolji e-twinning projekt koji se provodi na razini Hrvatske. Naravno, ne znači da ćemo tu nagradu dobiti, ali mislim da je već velika stvar. Ali smo ponosni da su nas prepoznali. Za jednu, znači, strukovnu školu iz manje sredine, što nije nevažno, mislim da je to lijepo jako. Da. Ja bih samo sad još spomenula 4. projekt koji Upravo sam htjela za promociju obrtničkih zanimanja, ali tako, izvoli. On je vezan, znači, uz ovaj glavni naš Erasmus projekt Goal. To je bila promocija obrtničkih zanimanja koji se provodi od listopada 2022. do svibnja 2023. godine, a zamišljen je kao suradnja srednje i gravitirajuće osnovne škole s ciljem motiviranja učenika osnovnih škola za upis obrtničkih zanimanja. Autorica je bila kolegica Ksenija Som, a suautorica kolegica Emina Musić iz Bosne i Hercegovine. U projektu je bio cilj povezati, znači, lokalnu i srednju školu kako bi učenici prilikom upisa lakše izabrali zanimanje koje žele, što smatramo da smo i uspjeli, jer ove godine smo, znači, upisali 100 učenika u prvi razred, što je najviše do sada od kada škola postoji. Tako je. Znači, to nam je ujedno pomoglo i to što nam je kao partnerska škola bila osnovna škola Eugena Kumičića u kojoj radi naša e-twinning koordinatorica Melita Crnković i onda je ona povezala, u stvari organizirala dolazak učenika 8. razreda u naše radionice, u našu školu, da se upoznaju i projekt se provodio kroz 3 radionice, kroz 3 mjeseca, znači u 12. mjesecu je bio mjesec darivanja, u 2. mjesec ljubavi i 4. mjesec ekologije i recikliranje. U 12. mjesecu su, znači, učenici u radionicama krojača stolara, knjižnici, učionici
gdje nastavu održavaju učenici zanimanja prodavač, izrađivali predmete koje smo zatim zajedno, znači učenici osnovnih i srednjih škola, prodavali na sajmu i te novce smo znači utrošili za jednu humanitarnu akciju Dar dobrote, socijalne samoposluge Našice. U znači mjesecu ljubavi smo isto tako izrađivali su učenici proizvode koji su opet poklanjali za Valentinovo svojim mamama, bakama, dedama, kome su već htjeli. I znači ekologija i recikliranje, tu su se izrađivali razni proizvodi. U stolarskoj radionici su radili brikete od blanjevine, piljevine i blanjevine piljevine, znači, zatim su izrađivali, oslikavali su stare staklenke i radili su gumice za kosu od recikliranih materijala. I ovdje su, znači, isto tako bili zajednički završni proizvodi, to je bila završna brošura s proizvodima svih sudionika, katalog proizvoda svih partnera, isto tako učenici su upoznali puno digitalnih alata, znači timski rad, zajedno su radili, znači upoznali su našu školu i kažem, smatram da smo pun pogodak postigli. Je pun pogodak, pogotovo suradnja sa osnovnom školom. Motivirali smo ih, jer smo ih pustili zapravo da uđu u školu i da vide kako to uistinu izgleda. Jer kad ti sjedneš da šivači stroj ili kad ti dođeš u radionicu stolara i kad vidiš tamo kako to sve funkcionira, kako učenici čini se, bar onako na izgled, meni uvijek s lakoćom tamo nekako barataju s tim svim strojevima. Uistinu je to jedna drugačija onda vizija škole. Da, je. I možda dijete koje nema priliku doći i ni ne odluči se za to zanimanje, a možda kad su došli u obilazak škole i kad su tamo, ja želim to biti. Tako je. Da. Odlično, super. Ja sad predlažem da se malo odmorimo od priče uz jedan kratki glazbeni broj, a vi, dragi slušatelji, budite s nama, brzo se vraćamo. We don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. Hey, teacher, leave them kids alone.
Evo, dragi naši, mi smo sad pustili The Wall od Pink Floyda, u kojoj se isto spominje škola. Mi uvijek gledamo da tema bude povezana sa glazbom. Drage moje gošće, pričali smo o e-twinningovim projektima, o vašim nacionalnim oznakama za kvalitetu koje ste dobili, pa ja bi sad htjela da malo pojasnimo koji su kriteriji uopće. Dakle, nacionalna oznaka kvalitete je priznanje cijelom projektu, naravno, ali primarno se ona dodjeljuje na ime, znači na osobu koja u prijavi na kraju projekta, znači prijavi mora priložiti dokaze za svoje tvrdnje koliko je osoba svojim radom, znači aktivnostima pridonijela različitim fazama osmišljavanja i provedbe projekta. Pritom se vrednuju, znači, kriteriji poput toga koliko je, na kojoj razini, koliko kvalitetno je ostvarena suradnja učenika, nastavnika, koliko su kvalitetne diseminacijske aktivnosti, koliko je određeni pojedinac, znači nastavnik, aktivno sudjelovao u njima i na kojoj razini i koliko kreativno. Zatim koliko su digitalni alati svrsishodno primijenjeni, znači u projektima, ne da budu sami sebi svrha pa da sad nakrcamo, jel tako, eto radit ćemo, upotrijebit ćemo razne digitalne alate, a da se izgubi neka suština, i procjenjuje se kvaliteta aktivnosti. To je, kao što smo već i rekli, jel tako, priznanje i samom pojedinačnom nastavniku. Nacionalne oznake kvalitete se uz nastavnika pojedinog dodjeljuju i učenicima, znači koji su sudjelovali na projektu, pa smo recimo mi prošle godine, kada smo dobili nacionalne oznake kvalitete za projekt Once Words, naime u listopadu se obilježavaju dani Erasmusa i prošle godine smo mi, znači 2022. u jesen, smo organizirali jednu malu svečanu dodjelu, jel tako, tih nacionalnih oznaka kvalitete učenicima koji su u proljeće radili, znači sudjelovali u aktivnostima toga projekta. Sad, ove godine nam je to djelomice malo teže zbog toga što je veći dio učenika ili jedan dio, jel tako, koji su sudjelovali u ovim projektima su bili maturanti. Znači to su učenici koji više nisu u našoj školi i mi ih evo i ovim putem pozdravljamo, zato da nije bilo njih, jel tako, mi možemo imati razne ideje i zamisli, ali to će onda ostati mrtvo slovo na papiru. Tako je, ako nema odaziva i interesa, ne može se. Htjela sam još samo pitati, sad ste nabrojali kriterije u biti na šta se mora paziti. Da li postoji neko bodovanje ili... Tako je, postoji bodovanje, znači mi ispunjavamo, to je prijavni obrazac, je li tako, svatko od nas pojedinačno ispunio je prijavni obrazac, priložili smo poveznice kao dokaze za ono što tvrdimo u tom prijavnom obrascu i kada dobijemo povratnu informaciju ne dobijemo bodove po određenim kriterijima, nego dobijemo, to je u ovako jedna vrsta vezanoga teksta, dobijemo objašnjenje. Opisna ocjena. To je bilo u moje vrijeme u školi. Da li je to odličan ili je vrlo dobar ili opisna? Oni su nama poprilično jasno po tim kriterijima ukazali na nekakve nedostatke vezane uz kojih stvarno nije bilo puno, to je bilo nešto. To je bilo uglavnom uz nekakvu diseminaciju ili evaluacijsku možda nije vidljiva bila slika nekakva ili nešto kad su gledali to, ali drugo je sve bilo u redu. Vrhunski, super. Dobro. Nakon uspješnog provođenja spomenutih projekata o kojima smo sad pričali, nameće se logičko pitanje, koji su vam daljni planovi? U ovoj školskoj godini, dakle, u planu su 3 projekta, 2 se već provode i počela su, znači, sa početkom nastave. To je projekt Novac, čiji je glavna tema financijska pismenost i koji provodi kolegica Ksenija Som u školi. Zatim kolegice Barbara Vidović i Melita Crnković uključene su u projekt koji se zove, ako se ne varam, Eurotwin, a koji nastoji povezati nastavu matematike ili određene dijelove ili tako matematike, neću se blamirati pa govoriti koje, jer ću vjerojatno reći neku glupost, i Europsko prvenstvo u nogometu koje je sljedeći tjedan, je li tako, znači matematika kroz nogomet, budući da je kolegica Barbara Vidović poznata nogometna sutkinja, je li tako? Dobro. U mirovini, ali dalje dijeli svoje znanje, diseminira ga. I treći je projekt koji ima isto tako engleski naziv, ali poslužit ću se hrvatskim, pa u slobodnom prijevodu bi to bilo budi uljudan, budi model, budi primjer, je li tako, odnosno bonton za generacije Z i Alfa, gdje ćemo mi
u 4 teme. Taj projekt bi trebao početi u siječnju u 4 teme, a to je znači bonton u mrežnoj komunikaciji na internetu, bonton u komunikaciji sa osobama s invaliditetom, bonton u aktivnostima na otvorenom i u svibnju nešto što nam prethodi tom Europskom prvenstvu u nogometu i olimpijskim igrama koje su sljedeće godine, bonton pri sportskim susretima. Znači kada učenici sudjeluju na sportskim susretima i kao navijači i kao sudionici. Ja ću sad biti iskrena. Mislim da bi se to trebalo proširiti i na nas odrasle. Prvi projekt o novcu, jer svi smo još zbunjeni od eura, jel tako? I ovaj što se tiče tih svih bontona. Znači, ovim redom kako si nabrojala, mislim da i mi odrasli, da bi to trebalo taj projekt na nivou građana provoditi ne samo za djecu u školi. Da, to je jedna neiscrpna tema. Neiscrpna tema, tako je. Dobro. Ja bi sad htjela da mi malo pričamo o vašoj industrijsko-obrtničkoj školi. Koliko smjerova ima u školi? Evo, Jasna. Može, pa ja ću sad od početka. Znači, naša škola je kao samostalna počela s radom 1.1.2009. godine. A u školi se obrazuju učenici, znači u obrtničkim zanimanjima. Tu imamo stolare, krojače, elektroinstalatere grijanja, klimatizacije, frizere, konobare, automehaničare, vodoinstalatere. Imamo 3 zanimanja u klasičnom modelu obrazovanja, to su CNC operateri, kuhari, mehaničari poljoprivredne mehanizacije i u industrijskom modelu 1, to su prodavači. I obrazujemo znači 2 pomoćna zanimanja, to su pomoćni stolari i pomoćni krojači. Dobro. Sad kad smo pričali o projektima, pa ste rekli da je pri upisima sad bilo 100 učenika, da je to bilo najviše do sad. Za koje usmjerenje se najviše prijavljuju? Koje im je najinteresantnije? Možemo to djevojčice za, recimo, za koje frizeri. Dečki obično CNC operator, ove godine automehaničar, grijanje, klimatizacija i mehaničari poljoprivredne mehanizacije su bili ove godine isto. Nažalost imamo puno više zanimanja za dječake, nego za djevojčice. Više dječaci upisuju. Priljev dječaka u našu školu puno veći. I kod nas, znači, mi smo specifični po tome da se upisuju u smjerovima zaista samo onaj broj učenika koji se može zaposliti. Znači, u našim razredima postoji po 3 usmjerenja, znači upisujemo od 6 najviše do 12 učenika u jednom smjeru, znači stvarno za tržište rada. Znači, ne upisujemo viškove nikakve, znači to nisu to da njih razredi 30 upiše za frizere i šta onda kad završe. Uvijek se gleda, znači da se djeca mogu nakon završetka škole zaposliti. Da li vam se, budući da radite sa djecom i to, da li vam se dogodilo da dječak ili djevojčica upiše srednju školu, upiše jedno zanimanje, pa onda se u toku školovanja odluči da pređe u drugo ili tako nešto? To nam se stalno događa, ali znači, pogodila sam. Da, ima takvih situacija, naravno. I sami se sjećamo vremena kad smo upisivali srednju školu. Nismo znali što želimo. Uglavnom smo se odlučili ići tamo gdje idu svi naši prijatelji. Tako i oni. Ali onda tek se možda negdje u drugom polugodištu, odnosno u drugom obrazovnom razdoblju 1. razreda nekako pronađu. I naravno, mi našim učenicima omogućujemo prelazak iz zanimanja u zanimanje, ali im uvjetujemo, znači, da su u prvom obrazovnom razdoblju, znači, bili bez izostanaka, da imaju uzorno vladanje i da te ocjene, znači, da u biti zasluže tu uslugu da mogu prijeti. Naravno, da nema smisla da dijete ostane u zanimanju kojem se nije pronašlo i koje ne želi. Dobro. Sad podređujemo njima, zato smo tu. Tako je, da. Ja ću sad pitati ovako jedno pitanje, kako vam je raditi u školi? Izazovno. Kao i u svakom poslu ima boljih i loših dana. Ima dana kad izađeš iz učionice i misliš da je cijeli svijet tvoj, a ima dana kad izađeš i pomisliš... Misliš bolje da sam nisam probudio. Da. probudila. Da, mijenja nam se nekako... Pa kao i u svakom poslu, naravno. Izazovno, svaki dan je nova avantura, kako njima, tako i nama, ali
mislim da je to jedna jako lijepa priča, što se vidi po rezultatima i po rezultatima upisa, ali i činjenici da nismo škola o kojoj možda mnogi imaju nekakve određene predrasude, kroz filmove zamišljaš se sad nekakve tamne, prljave zidove, učionice u kojima nema, ne znam, panoa. Ne, vaša škola je baš lijepa. Da, mi stvarno jako vodimo računa o tom nekakvom estetskom izgledu škole i što se tiče nekakvog interijera i eksterijera, stvarno trudimo se našim učenicima stvoriti nekakvu ugodnu okolinu da bez obzira, znači, što se obrazuju za nekakva obrtnička zanimanja, da imaju nekakav taj istančan umjetnički dodir, da prepoznaju ono što je oku ugodno i da pronađu nekakvu svrhovitost u svemu tome. Uvijek organiziramo im različite manifestacije, znači i povodom Valentinova i povodom Božića, večeri poezije, imali smo svakakvih aktivnosti koje smo provodili, upravo zbog toga što ne želimo da nekako ostanu na nekakvim društvenim marginama. Uključili smo se i u manifestaciju povodom Dana žena koju je organizator Zavičajni muzej Slatine, gdje naše učenice, znači, sudjeluju u izložbi Slatinčanke. Želimo jednostavno da sudjeluju u svim nekakvim kulturnim sferama našega grada. Da se ne osjećaju izostavljenima samo zato što idu u obrtničku školu, pa se smatra da oni možda tu crtu nemaju ili da se u tome ne pronalaze. Baš zato da pokažemo i dokažemo da mi to oni možemo. mogu. I da oni to mogu. Da, ja bi rekla da je to u biti kriva percepcija građana. Obrtničko zanimanje je vrlo cijenjeno. Šta god završili, često ljudi koji su završili neko obrtničko zanimanje budu izuzetno uspješni u svome poslu, a mi svi smatramo da ljudi koji, recimo, u moje vrijeme upisivala se gimnazija. Jasno, i naše. Znači, ok, sve u redu, ali je činjenica sad da nama i u Slatini, i vjerojatno i u cijeloj Hrvatskoj, i vjerojatno i šire, fali majstora. Kad ti se nešto pokvari, kad nešto, da su to zlatne ruke. I ta zanimanja su vrlo, vrlo bitna i trebaju biti puno cijenjenija nego što jesu. Ali kad je to bilo podcijenjeno dugi niz godina i sad teško je okrenuti priču. Čini mi se da se sad malo kreće nešto na bolje i da roditelji, učenici, mislim da su shvatili da će puno lakše dobiti posao nakon završetka obrtničke škole nego upisati nešto ako neće završiti ili, ne znam, fakultet ili nešto i onda nemaju svoje zvanje. To bi po seljački rečeno, završi to, imaš kruh u rukama, a ako ti hoćeš na neki fakultet, ti ćeš se potruditi. Mi imamo učenike koji, znači, nakon završetka naše škole, i sad imamo 5 učenika, upisuju, znači, u Marku Maruliću, upisuju 4. stupanj, završavaju, znači, razliku 4. stupanj imamo učenika na fakultetu koji se isto tako završavaju. Znači, to je samo plus, to nije nikakva prepreka za bilo što drugo. Jasno je već naglasila da se to polako nekako mijenja. Evo, mi se zahvaljujemo svim nastavnicima u osnovnim školama, pogotovo razrednicima 8. razreda, ali i ravnateljima osnovnih škola, koji na neki način i potenciraju učenike da razmišljaju prije upisa, da razmisle o tome što žele u životu. Da nije sve u gimnaziji, da nije sve u 4-godišnjim školama, da jednostavno moraju dobro sjesti i razmisliti o svojem budućem zvanju. Nije to mala stvar. Znači, to je nekakva odluka koja te zapravo obilježi za čitav život. Za čitav život. Tako da, evo, mi se zahvaljujemo ovim putem svima koji ukazuju učenicima da nije sve u gimnazijskim programima, bez obzira, naravno, što svi žele biti gimnazijalci. Da, i znači za naša zanimanja koja su deficitarna, i Virovitičko-podravska županija i Slatina, znači daju stipendije. Tako je. Osim toga i za pomoćne zanimanja, kolegice se jako trude, Ivana i kolegica Paula, znači da bi svi ti učenici dobili stipendije, tako da imaju šaroliku u biti mogućnost dobijanja neke stipendije, znači koja u krajnjoj liniji puno znači dok se školuju. Naravno da im puno znači. Evo, mi što se tiče pomoćnih zanimanja
kroz zakladu Hrvatska za djecu. Znači sve naši učenici pomoćnih zanimanja imaju stipendije u iznosu od 100 eura. Tako da mislim da im to na mjesečnoj bazi jako Puno znači. pomaže, barem za one nekakve osnovne potrebe. Da, nekad je bilo iz Europske unije, sad su jedno 2 godine prestali, ali bili su stvarno lijepe stipendije, to je bilo u to doba 18.000 kuna godišnje. Da. Sad, da li će se to ponovno pokrenuti, ne znam, ali bilo bi lijepo stvarno, i to nam je isto pomoglo i prilikom upisa, a i učenicima i roditeljima. Da. Super. Dobro, sad ćemo se malo odmoriti. Vi si razmislite šta bi još htjele ispričati, ali ja vas neću pustiti da završimo bez poruke. Dragi slušatelji, budite s nama. U slutnji, u čežnji, daljine, u srcu, u dahu, planine, malena mjesta srca moga, spomenak Brača, Imotskoga i bljesak slavna šestopera i miris kalopera. Tamo da putujem, tamo da tugujem, tamo da putujem, tamo da tugujem. Da čujem one stare basne, da mlijeko plave bajke sasnem, da više ne znam sebe sama, ni dima bola u maglama. Tamo da putujem, tamo da tugujem, tamo da putujem, tamo da tugujem. Evo, dragi naši, vrijeme nam je proletjelo. Ova glazbena želja Arsena Dedića je bila za naše gošće, to su poželjele čuti, ovako za pred kraj. Meni je jako drago što smo odradile ovu emisiju, drago mi je što ste uspješne u provođenju projekata zajedno sa vašim učenicima u vašoj školi. Drago mi je što smo malo naglasile koja su sve usmjerenja u vašoj industrijsko-obrtničkoj školi i tu bitnost da djeca pri upisu u srednju školu ipak razmisle šta će upisati, jer kako je Ivana rekla, to može biti životna odluka. Pa ovako za kraj ja bih htjela da pošaljete našim slušateljima nekakvu poruku, jer cijela emisija u stvari nosi poruku, ali evo čisto što bi poručile našim slušateljima i budućim učenicima. Pa kao prvo zahvaljujemo im na strpljenju što su bili uz nas tijekom ove emisije. Zahvaljujemo, kao što smo rekli, svim našim suradnicima u ovim projektima i u svim drugim aktivnostima koje se provode u našoj školi iz lokalne zajednice, jer je škola dio grada, dio cjeline i ne može opstati sama za sebe. Svim našim kolegama,
koji danas nisu mogli biti naravno ovdje u studiju, učenicima, bivšim učenicima, sadašnjima, a budućima, da budu otvoreni uvijek novim iskustvima, da razbiju svoje predrasude i da su dobrodošli u Industrijsko-obrtničku školu gdje će usvojiti vještine da mogu raditi svoj posao i za njega biti što trebaju biti, znači dostojno plaćeni, ali i otkriti možda neke svjetove u sebi za koje nisu niti znali da postoje. Jako lijepo. Pretpostavljam da se ostatak ekipe slaže. Evo, ja vam se još jedanput zahvaljujem i želim vam puno uspjeha. Hvala. Vašoj školi, ravnatelja želim isto pozdraviti, vjerojatno što Ravnatelju, hvala, nismo vas pozdravili. Da, želim vam puno uspjeha i da nam dođete ponovno sa još jednom ovako lijepom pričom. Dragi slušatelji, budite i dalje uz Radio Slatinu. Biće puno dobre glazbe i večeras nemojte zaboraviti Zobi Show. Do slušanja. Vaš radio, Radio Slatina. Ponovo ti govorim da volim te, po ko zna koji put. Ja ti priznajem da svaki ovaj tren sa tobom radosti i hvala Bogu što mogu biti kraj tebe. Nije me sram jer to osjećam i da si zadnji, ja to dobro znam. Nakon svih ovih